Nakon jučerašnjeg hapšenja članova automafije koja je djelovala na području Sarajeva i Lukavice, SIPA je danas pronašla više od 60 ukradenih automobila, rastavljenih u dijelove i spremnih za prodaju. Uhapšeni su predati tužilaštvu u BiH, ali da li će za njih biti zatražen pritvor još uvijek nije poznato. Milorad Mirković, Aleksandar Subašić, Zoran Čobović i Velimir Simić terete se za organizovani kriminal u vezi s krivičnim dijelom krijumčarenje i krivičnim dijelom teška krađa. Kriminalna organizacija, čiji su članovi navodno i ova četvorica, krali su automobile visoke klase, zatim ih odvozili na Sokolac i rastavljali u dijelove. Te dijelove prodavali su najvjerovatnije u Srbiji i Crnoj Gori. Možemo reći da se radi o vozilima visoke kvalitete i najnovije proizvodnje, najnovije klase zapravo. Automafije su najorganizovanije kriminalne grupe u Bosni i Hercegovini, tvrdi ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Dokaz toj tvrdnji je veliki broj ukradenih vozila, ali i činjenica da je u cijeli proces uključen veliki broj ljudi iz nekoliko zemalja regiona. Ako se kod jedne grupe nađe alat, kažem alat namjerno, za izvršenje ovih krivičnih dijela provala u auto i otuđenje motornih vozila vrijednosti nekih 30.000 eura, onda možete vidjeti koliko je to organizovan lanac kriminala. Nezvanično, dio ukradenih automobila krade se jer su unaprijed naručeni. Takve narudžbe najviše stižu iz Srbije, Čačka, Niša ili Užica. Drugi dio, kao što je to sada slučaj, bude rastavljen i prodat u dijelovima. SIPA je nakon jučerašnjeg pretresa pronašla više od 60 rastavljenih automobila, mahom ukradenih u Sarajevu i Lukavici, gradovima gdje se automobili najviše i kradu. Ove godine je ukradeno za prvi 6 mjeseci otuđeno motornih vozila negdje oko 430, a 108 je pronađeno i vraćeno vlasnicima. Prema neslužbenim informacijama, šef ove kriminalne organizacije je u bjekstvu i njega štite pojedini policijski službenici zaposleni u Centru javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Iz policije su ove tvrdnje odbacili. Ukoliko neko smatra da ima potrebe, može se obratiti jedinici za profesionalne standarde MUP-a RS, koja je nadležna za provođenje unutrašnjeg disciplinskog postupka. Državni tužilac još nije predložio pritvor za uhapšene, ali potvrđeno nam je da se istraga u ovom slučaju nastavlja.